Zasebno ili da bude hađ uporedo sa umrom, gdje jedni obredi ulaze u druge, i treće da bude hađ i umra odvojeno u smislu jeli temetu. Pa smo spomenuli legitimnost sve tri načina obavljanja hađa. I to je stav izrazite većine islamskih učenjaka. A međutim, pored toga što smatraju obavljanje hađa na jedan od tri spomenuta načina ispravnim i legitimnim, islamski pravnici se razilaze koji od ova tri načina je najbolji. Pa imamo po ovome pitanju tri, odnosno četiri mišljenja. Tri vezano za svaku od ovih vrsta po jedno mišljenje i imamo četvrtu koja je koja razdvaja shodno načinu obavljanja i doći ćemo do toga. Prvo, jedan dio islamskih učenjaka kaže da je najbolje obaviti hađ ifrad, da bude samo hađ ponaosob bez znači umre. I ovo je stav imama Malika i tako se shvata iz mezheba imama Šafije i prenosi se to od Omara, od Osmana, od Ibn Omara, od Džabira, Ajše i drugih ashaba. Njihovi dokazi su naredni. Buharija i Muslim bilježe od Džabira, od Ibn Omara, od Abbasa i Ajše, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio ihlal, to jeste kada je oblačio ihrame, nijetio je hađ. A u jednoj se predaji kaže ehelle bil hađi ufriden. Obavio je, odnosno zanijetio je hađ samostalno, znači prilikom oblačenja čega? I hrama. Ako je zanijetio hađ prilikom oblačenja hrama, šta je onda obavljao? Može li biti uz to umra? Ne može, ne može uz to biti umra. Drugo, da su Hulefa ar-Rašidun, Hulefa ar-Rašidun, poznata, znači četiri halifa, da su nakon toga obavili ifrad. Da su obavili hađ, znači bez umre, iako se razilaze po pitanju Alija njegovog postupka. Omer radijallahu ta'ala anhu je govorio, kako bilježi Muslim u svome sahihu, razdvojite hađ od umre. To je potpunije za vaš hađ i za umru. Tako znači da ne bude nikakve veze između čega hađa i umre, nego da bude hađ ponaosob. Osman radijallahu ta'ala anhu je rekao, nakon što je spomenuto temetua, kaže, bolje vam je da umra ne bude u mjesecima hađa. To je potpunije za hađ. Odgodite umru ili obavljajte je nakon hađa u nekom drugom vremenu. Dalje, kažu ovi učenjaci da za hađ ponaosob bez umre ne treba šta? Kurban. Je li tako? Čovjek koji obavlja ifrad ne treba, po konsensusu islamskih učenjaka, ne treba da polje šta? Kurban. Dok čovjek koji je karim ili mutemetija treba da kolje. Pa kažu, pogledajte potpunosti hađa ifrada da se za njega ne mora šta? Klati kurban.
A za temetu i za karin moraš zaklati kurban. A kurban dolazi kao šta? Iskup za određenu stvar. Pa kažu da je to bolje od ifrada, ne bi došao kurban. Ima li mjesta ovo? Kako nema mjesta? Ima mjesta. Međutim, vidjet ćemo odgovor islamskih učenjaka kad budu odgovarali na ovo što su vi kazali. Kažu, to je vid upotpunjenja. Time upotpunjavaš nešto što si propustao, zato ti je kurban. A dok toga nema, kažu, kod ifrada. Pa ifrad bolji od i kirana i temetua. I kirana i temetua. Govorimo sada jezikom koga? Imamo Malika, Šafije, Omara, Abbasa, Omara i drugi ashabat koji se uprenosi. Kažu isto tako, islamski učenjaci složni da je dozvoljeno obaviti ifrad. A imamo mišljenje da je to mekruh kada je u pitanju kiran i temetua. Dok toga mišljenja nema kada je u pitanju šta? Ifrad. To su njihovi dokazi. Druga skupina islamskih učenjaka kažu da je kiran bolji. Da je bolji kiran. A mi smo pojašnjavali znači šta je ifrad, šta je kiran i šta je temetua. Ko će nam kazati šta je kiran? Ko će nam kazati sa podignutom rukom? Ako vas ne zna bar 60%, moramo se vratiti nazad i ponoviti prethodno predavanje. Nismo ništa da radimo. Recimo. Vrsta hađa kome se koje se spajaju hađi umre. Odgovor tačan, nepotpun. Reci. Obavlja se umra prvo, pa se onda čeka, pa se obavi hađi. Neispravno. Imaju dva mišljenja, može prvo hađi, pa umra, ili da se nije umra. Nije, ne tražim to, nego tražim da mi definiše šta je to kiran. Prvo zanijeti, hađi, pa umra. Kada... Kada bi te neko pitao šta je kiran, kako ćeš mu objasniti? Kratko, da te shvati. Upored obavljanja hađa i umre. Lijepo. Tačno, nepotpuno. Ma jedan jako bitan moment. Nije. Zar nije upored o temeto obavljanje, upored o hađa i umre u istom vremenu? Dolaziš, obavljaš umre, nakon toga obavljaš umre. Gdje je razlika? Nije razlika u kurbanu. Nije ni u hranu. Molim? Obred i hađa ulaze, obred i hađa umre ulaze jedni i drugi. Znači, ovaj, što nećete biti kažnjeni, zahvalite njemu. Prvo Allah, pa onda njemu, što se spasio. Pa braćo, govorili smo zadnji put da obred i umre ulaze u obrede čega? Hađa. Obred i umre, tu je razlika osnovna, ono protivno nema razlika između kirana i temetua. Jel u redu? Znači, razlika je, braćo, između kirana ili kiran, kažemo, to je obavljanje hađa i umre uporedo, kada propisi umre ulaze u propisi hađa. Pa imamo, znači, u tom slučaju, znači, imamo spajanje obreda. U tom slučaju imamo spajanje obreda i to smo spominjali zadnji put. Dobro, šta je temeto? Malo još neko, malo novi, reci. Temetua, kada se obavi zanijeti za umru, a kasnije se posle obavljanja umre, obavi se hađa. Dobro, znači, nema, umra nema veze čime, sa? Sa hađom. Nema veze. Nema veze, nego znači obaviš umru, skineš svoje hrame, živiš kao stanovnik Mekije, dozvoljeno ti je sve, pa čak i tvoja supruga, i nakon toga kad dođe osmi dan, ili eventualno deveti dan, ko već ne izlazi na minu, da nije ti šta? Hađa. I to je razlika, znači, između... Dobro. Ovi učenjaci kažu, hanefijski pravnici iz Sauri, i to je jedan rivajet od imama Ahmeda, da je kiran bolji. Da je kiran bolji. Radi hadisa u kome je došlo, koga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik sa Osaleme nijetio hađ i umru. Hadis Enesa u kome kaže, čuo sam poslanika sa osvijem da kaže lebejk je umraten wa hađan, odazivam ti se na umru i na hađ. Dalje,
riječ Alije radijallahu ta'ala anhu, kada je Osman radijallahu ta'ala anhu zabranio temetu. To jeste kira. Osman je i ostava da je najbolje obavljati šta? I frat, sad smo spomenuli. Tako. Kažemo, Alija, braniš mi nešto što je poslanik sa osreme radio, pa mu kaže, Alija, ostavi nas. Kaže, ne mogu te ostaviti. Pa je nakon toga Alija obavljao i hač i umru, to jeste obavljao je kiran. I tako bilježi, ovu predaju bilježi imam Buharija u svome sahiju. Dalje, kažu ovi učenjaci, Karin je dužan zaklati kurban. I kažu, nije ovdje kurban, nije ovdje kurban radi iskupine. Nego je ovdje kurban je ibadet. Kurban je ovdje ibadet. A spajanje ibadeta u kome ima tjelesni i materijalni vid ulaganja je bolje od čega? Od samo jednog ili drugog. Jer oni kažu, ovdje mi imamo tjelesno i materijalno. Dok, znači, dok toga nema, kod čega? Kod ifrada. Jer ifrad nije duže šta da? Kod je. Ali pogledajte kako su učenjaci odgovorili. Kažu, to nije radi iskupa. Nego je to ibadet. Čast čovjeku da to čini. Pa ibadet činiš ga materijalno i činiš ga kako? Tjelesno. Zato je hađ je takav ibadet. Za razliku od posta. Post je samo tjelesni ibadet. Sustezanje. Materijalno samo možeš dobiti, jel tako, u post. Pa nećeš pojesti. Dok hađ nije. Hađ moraš imati metak. I jer ne zamislivo je da čovjek bez imetka obavi hađ. I pored toga ima i šta taj tjelesni dio, tjelesni taj ibad. Dalje, čovjek koji obavlja kiran, on požuruje da učini dobro djelo. Za razliku toga koji obavlja samo šta? Ifrad. Jer ovaj je propustio umru, dok Karin to nije propustio. Dalje, Karin obavlja umru u mjesecima hađa. U vremenu hađa, što ima posebnu šta? Vrijednost. Pa kažu, anefijski učenjaci je teoriji, kiran je bolji. Dok kaže imam Ahmed, i to je jedno mišljenje kod Šafije, i tako kažu učenjaci bukalističke pravne škole, i to je podržao Ibnul Kajim, i prenosi se od Ibn Omara, Ibn Abbasa, Ibn Zubira, Ajše i drugi da su kazali da je bolji temeto, ili da najbolji temeto. Ajša radijallahu ta'ala anha kaže, obavljao je poslanik sa osadame temetua i tako su i ljudi sa njim obavljali. Tako su i ljudi sa njim obavljali. Jer ovdje su braću razilaženja nastala gledajući kakvu je vrstu hađa obavio Resulullah sa osadame. Je li ifrad, ili je karin, ili je utemetija. Njihovi dokazi su, znači hadis Ajše, da li hadisa Imrana ibn Husajna koji kaže obavio je poslanik sa osam temetua i mi smo obavljali sa njim. I od Ebi Džemre kaže obavljao sam temetua, je zanijetio temetua, pa su mi to neki ljudi zabranjivali. Pa sam upitao Ibn Abbasa, pa je naredio mi da obavljam temetua. Pa sam nakon toga vidio u snu čovjeka da mi je rekao hađ mebrur i primljena umra. Kaže, pa sam to ispričao Ibn Abbasu, pa je rekao sunnete nebi, sunnete nebi. Sunnet poslanika, sam to prenosi Ibn Abbas kao hadis poslanika, sam sam i tako bilježe Buharija i Muslima. I pretodi hadis su isto kod Buharija i kod Muslima, oba dva koja sam spomenuo. Dalje, kada su ashabi poslanika, sallallahu alaihi wasallam, obavljali tavaf, jer kada su htjeli obaviti tavaf, naredio im je da to bude umra. Pa kažu neki učenjaci, pa ih je time
odvojio od hađa i učinio da im to bude umra, pa je tako učinio da budu šta? Mutemeti'in, da obavljaju temetu. Da obavljaju temetu. A neće poslanik sallallahu alejhi ve selleme promijeniti ashabima ibadet osim sa nižeg na više ili obratno? Sa dobrog na bolje, sa dobrog na bolje, a neće nikada sa boljeg na dobro. To je jedan od argumenta. Dalje kažu uzvišeni Allah tebareke ve teala spominje temetua u Kur'anu, a ne spominje ništa drugo. Pa kaže uzvišeni u suri Al-Baqara, فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْأُمْرَةِ إِلَى الْحَجِ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْحَجِ. A ko bude obavljao temetua umru do hađa. Pa je spomenuto šta? Temetua je spomenut u Kur'an. Kažu isto ovi učenjaci temetua, spaja hađ i umru u hađskim mjesecima, što je bolje. I kažu riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme daje im se prednost kod postupka, ako postoji kontradiktornost. Ako dakle naiđemo na postupak poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji se kosi sa njegovim riječima, tada se daje se prednost riječima nad postupkom. Ako je nemoguće pomiriti, ako je moguće pomiriti, svakako smo dužni da pomirimo jedno i drugo, jer jedno i drugo je od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne treba odbacivati. No, međutim, ako dođe takav vid nespojivosti između tih argumenata, onda smo dužni da radimo po riječima. Iako je takvih stvari malo. Kao to što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ženio više žena, više od 4. Pa njegov postupak da je ženio, na primjer, 9 žena. A naš postupak nama je rekao, kaže onome ashabu, emsik arba, ili arban, ofarik sa irahun. Zadrži sebi 4 žene, a ostale pusti. Pa je nama dozvolio jedno, a on činio šta? Drugo. Šta je ovdje jači, njegove riječi ili postupak? Riječi. Zato da je postupak, bi se radovalo. A nije, nego su šta? Riječi. Zato što su riječi propis ummetu. Dok postupak može biti samo za poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Jer ne može nešto kazati, Resulullah, sallallahu alaihi wa sallam, pa pogriješiti neće. Može u postupku. Pogriješiti u postupku, da. Zaboraviti. Ali da kaže riječ, pa da kaže, o, ashabi moji, meni uče nešto izletlo, ja preletio. To je nemoguće. To kod poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, nema. A može pogriješiti, Resulullah, sallallahu alaihi wa sallam, u postupku. No, međutim, ne kaže se za postupak poslanika, znači, iako u njemu bila greška, da je to neuspjeh, da je to promašaj. Kao što kaže Amr Halid. Izlazi na televiziju i kaže, poslanik, znači, ima 26 neuspjeha. Fešal. Fešal u arapskom je neuspjeh, totalni. Ima 26 neuspjeha. Kada je pošao u Taif, to je bio neuspjeh. I nakon toga tekstovi i članci od takvog čovjeka se prevode i stavljaju pod islamski. A ne vrijede ni da se vatra sa njima zapali. Poslanikov svaki pokret je uspjeh. Pa čak i tamo gdje nije uspio, u našim očima to je uspio. Uspio je u samom tome što je on šta? Dostavio ljudima. To što su ljudi odbili, to je njihov problem. Doći će poslanik na sudnji dan, nema sa njim nego čovjek. Ne uspije? Wallahi uspije. Uspije da ne može biti veći. On je poslanik, li jalemu en kadeblegu risalati robihim, wa ehalta bima nadejhim, wa ahsa kule šir adeda. Svaki od poslanika je svoju poslanicu dostavio i ljude pozivao, a uputa inneke la tehdi men ahbebt, olakin Allah jehdi men ješa. To nije u tvojoj ruci. Allah upućuje koga želi. Kakav neuspje, kakav fešal. Sva poslanikova sa osvijem dava, svaki njegov pokret je uspje. A to što je mogao da zaboravi, to se opet vraća da ukaže
na dvije stvari. Ili da nam time dođe propis kako bismo mi znali kako da obavljamo sehvi, sežda, da nije poslanik, sam nekad zaboravio, pa da nas došlo kako da to činimo. I kako bismo znali da u određenim dunjalučkim, čisto dunjalučkim stvarima poslanik samo kaže vi ste učeni od mene. I ne znam na kraju da znamo da poslanik nije on gospodar, nego on šta? On je čovjek. On je čovjek. Pa je uzvišen je Allah i ako se desi, znači, takva greška kao što je bilo recimo u namazu, ili zaborav bolje kazati, dođe vjera pa to znači, dođe vjera pa to potpuni ili popravi. Ali da se kaže da je to neuspjeh, to je obraćanje poslaniku, sa osvijem je govor o poslaniku bez edeba. I nažalost, takvi je najviše koji pričaju, koji se prste se u njih upiru, a nisu zlaslužni da pričaju, znači, o dini islamu. Jer osnovne stvari koje je naučio islamu ne može tako pričati. Kada biste prevrtali sve hadijske knjige i fikske i knjige sire, nikada neće daći da je neko od uleme spomenuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem neuspio u svojoj davi. Wala hawla wala kuvvete. I imamo četvrto mišljenje koje zastupa šejhul islam Ibn Tejmije, kojim je podijelio dvije stvari. Podijelio je, znači, odnosno, posmatrao ovo pitanje sa različitih aspekata. Kaže, ako će čovjek ići na hadž, da obavi samo hadž jednim putovanjem, a da ide ponovo da putuje i da obavi umru, kaže, to je vrijednije. Vrijednije je, znači, nego kliran i šta? Temeto, jer to su dva putovanja. Zatim kaže, čovjek koji želi da spoji između hađa i umre, a dođe u Meku u mjesecima, ili dolazi u Meku u mjesecima hađa, onda je bolje da obavi šta? Temeto. Onda je bolje da obavi temeto. Ako sa njim nema kurbana. A kažemo, većina ljudi danas ne vodi sa svom kurbanom. A ako želi da obavi zajedno sa jednim putovanjem i vodi sa svom kurban, onda je kiran šta? Bolje, jer je poslanik sam naredio ashabima koji mislimo šta kirana da to učine umrom. Sad šta je bolje? Da čovjek ide i da povede sa svom kurban, što je jeli teško za ljude koji dolaze iz daleka, ili da obavi temeto, pa da obavi kiran, ili da obavi samo temeto. To je mjesto ištihada, kako kaže Ibn Tejmije, i on se opredijelio za opciju da se, znači, povede kurban, ili njoj je težio. Pa je ova podjela lijepa od šejha Islama Ibn Tejmije, i njoj bi, sa njom bi mogli obuhvatiti prilike sve argumente koji se navode u ovome pogledu. No, međutim, imamo, znači, i prethodna tri mišljenja koja su isto tako jaka, i o kojima su govorili, znači, islamski učenjaci. Ljudi koji žive u haremu, po jednom dijelu uleme, oni mogu obavljati samo ifrad, koji žive u haremu. To je Meka i nešto oko Meke. Uzvišeni Allah te barek ta'ala kaže فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَنْ اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Spomni ovdje temetu i kaže to su oni, znači, koji nisu nastanjeni, jeli, u Mesdžidu l-Haram, ili koji nisu tu prisutni, znači, koji je, znači, van toga. I ovo jedan dio uleme kaže da se ovo vraća na temeto. Dok drugi kažu to se vraća na hedi, ili na kurban koji se koli. Pa tako kaže Ebu Hanife, a prije toga to je rekao Ibn Abbas, da je to, da se to odnosi na šta, na temeto. Dok većina islamskih učenjaka, Šafija, Malik, Imam Ahmed, kažu da se to odnosi na kurban.
I to je mišljenje Stavdobra Ibnu Hazmu. Pa znači razilaze se po pitanju Mekije. Znači razilaze se po pitanju Mekije. Znači kod Mekije bi bilo ako obavlja temetio da ne bi trebao šta? Klati kurban, je li tako? Po mišljenju džumhura. Dok kod Ebu Hanife uopće on ne može obavljati nego samo ifrat. Je li dozvoljeno a naknadno nijetiti hač nakon što se zanijetila umra? Zanijeti neko umru u mjesecima hađa. Potom želi da obavi kiran. Da li može nakon toga nijetiti hađ, pa da mu to bude znači zajedno. Većina uleme je to dozvolila, suprotno hanefijskim učenjacima, pod uvjetom da promijeni nijet prije nego što počne sa tavafom. Ako je krenuo jedan korak sa tavafom, ne može promijeniti taj nijet. I to dokazuje postup Ajše radijallahu ta'ala anha, koja je to promijenila. Kako je došlo kod muslima u Sahihu. Da li je dozvoljeno obratno, nakon što se nijeti hadž, da se zanijeti umra? Imam Malik i Šafija, po novom mezhebu i Ahmed, kažu da to nije dozvoljeno. I da takav čovjek neće postati karim. I to je odabrao šejh Islam ibn Tejmije. Dok hanefijski učenjaci kažu, i to je odabrao ibn Usejmin i autor djela, da je to dozvoljeno, da i to isto tako može proći. Jer je poslanik s.a.v. rekao u hadisu, koga bilježe Buharija i Budavud i drugi, kaže, došao mi ove večeri od moga gospodara i zaslanik i rekao mi, klanjaj u ovoj dolini koja je Mubarek i reci, umra sa hađom, ili umra u hađu. A poslanik je sa svem uzimajući predaju nije od Ajše, nije tio je kada došao šta? Hađ. Pa je nakon toga mu rekao ni, kaži, umra u hađu. Pa je nakon toga šta promijenio? Nije. Pa kažu nosom ovoga hadisa da je dozvoljeno. Ako čovjek nije ti hrame, ali ne nije ti nijedan od ovih načina ponosom, zato što ih nije znao, ili nije ti da obavlja kao što je neko sa njim, ide sa njim hođa jedan, i on zna da je hođa učen, da je obavio nekoliko puta hađ, ili ide daja, ide alim, nije bitno, i on nije ti, kaže, ja ću nije ti kao da obavio ništa nije ti. Ali nije ništa posebno nije ti, nego je šta, za nije ti onako i hrame, ili se pozvao na nekoga, ali ne zna tačno koju vrstu hađa obavlja. Kod džumura uleme takvoj osobi su ispravni njegovi hrami, odnosno ispravan je nijet. Ispravan je nijet. Suprotno malikijskim učenjacima. Jer je Alija radijallahu ta'ala anhu došao pa ga je pitao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako si, kaže, zanijetio? Kaže, zanijetio sam, Allahu dragi, odazivam ti se i nijetim, odnosno onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zanijetio. Pa je to prihvatio njih. Jer ponekad, braćo, to preciziranje može ljudima, nije ti čovjek, ide na hađ, dobro, nema, znači pri nijetu ne razmišlja, dosta ljudi ne zna šta će obavljati, nije ti samo i hrame. Tako da, dok je zanijetio i hrame, inšalo tjela da nema tome smetje, jer i hrami su, znači nijet, za njih treba, znači, pri, jeli, kada se dođe na mikanje. Kao čovjek koji je došao, recimo, na povodne namaz, i želi nijeti farz koji se klanja u tome vaktu. Nije nijetio šta? Pa paz, nije nijetio povodne, to se desi čovjek. Zna farz u tome vaktu, rozi u džami, nijeti farz, Allahu ekber. I onda sad nije zanijetio tačno šta? Povodne, nego je zanijetio farz koji se klanja u tom vaktu. Jer mu ispravan taj namaz? Jeste, jeste. Da ga pitaš, a koji ti to hoćeš farz, šta bi rekao? Pa povodne, tako. Znači, rekao bi povodne. Inšalo tela da ispravi. Tako kaže Ibn Usejmin u svome djelu Šerhunom tijeku. Ko se sjećam da je govorio o tome i da je ovo pitanje navodio, znači kao određivanje nijeta, pa nekad precizno dovoljno bi znači bilo da čovjek odredi farz. Kada bi sobe čovjek nijetio farz samo, farz, ništa drugo, to je problematično. Ali ako nijeti farz koji se klanja u tom vaktu, to je znači to je u stvari namjesto nijeta za dotični namaz. Nije dozvoljeno preći preko mikata osim da čovjek
nijeti prije toga. Ko pođe na hađ ili umru, nije mu dozvoljeno da pređe preko mikata prije ihrama. Kazali smo da je ihram, šta da je to? Nijet za hađ ili za umru. I to je konsensus islamskih učenjaka, nema po tome pitanje razilaženja. Ako pređe preko ihrama, taman kratko, malo, znači, rastojanje, koliko god bilo malo, ako pređe, griješan je. Griješan je zbog toga postupka. I ne može se riješiti tog grijeha, osim da se vrati nazad. Se vrati ponovo i da od ihrama ponovo, odnosno ponovo od mikata, da ponovo nije ti da dotle u potpuni obrede. I nije dužan klati ništa. Učinio je prijestup, no međutim on se je vratio i počeo ibadet šta? Iznova, pa nema zbog čega da se iskupljuje, jer ono što je uradio prije toga, to je šta? To je poništeno. Nego znači iznova kada su ibadet. I ovaj stav imama Šafije, Seurija, Ibu Jusufa i Muhammeda i drugih. Dok kažu Malik, Ibn Mubarek i Ahmed da neće biti pošteđen žrtve ako se vrati na zemlju. Neće biti pošteđen žrtve ako se vrati na zemlju. Ebu Hanife kaže, neće biti pošteđen ako se vrati sa telbijom. U putu, dok se vraća, mora šta donositi? Telbiju. Ako se vrati, ako vrati se bez telbije, dužan je da donese ili da zakolje korban. Dok kaže, Ibn Munzir prenosi od Hasana i Ibrahima Nehaja, da smatrao da taj takav nema nema ovaj potrebe i nije dužan da koli kurban nikako. Ako se ne vrati nazad i nastavi dalje ići, njegov hađ je šta? Ispravno. Po mišljenju Kura islamskih učenjaka. Ali mora šta? Mora zaklažiti. A to što je prešao, mjesto na kome je trebao da pije. I hrami prije mikata. I hrami, ili donošenje, riječenje hrama prije mikata. Islamski učenjaci su složni od ashaba tabina i nakon njih da je čovjeku dozvoljeno da nije ti prije, odnosno da nije ti na mikatu i prije mikata. S tim što je nijećenje ihrama prije mikata mekruh. Znači kada? U Medini da se nijete ihrami, a nećeš za Zulhulejfi. Izlaziš, prolaziš pored Zulhulejfe, to je par kilometara van Medine, prema Meki, i osoba nijeti u hotelu. Nakon što je boravio u Medini 7 ili 8 dana, nijeti i kreće, to je mekruh. Ali bi mu ihrami njegovi nijet bio šta? Ispravan. Jedino kaže Davud el-Zahiri da nije da ne bi bili ispravni. No, međutim, konsensus nam je prije toga. Ali imam Mali kada je upitan, da, čovjek ga je pitao da li da nije ti iskućuje, kaže, bojim se za tebe fitneta. Kaže, kakvog fitneta? Pa je spomenuo ajet u kome uzvišeni Allah kaže, fel jahderi ledine juhalifuna nemriji en tusibehum fitnetun au yusibehum adabun alim. Da ga fitnet kakav u vjeri ne zadesi. Zbog onoga što radi suprotno poslaniku sa osnovu. Pa mu je rekao, šta smeta? Kaže, kako šta smeta da radiš suprotno onome što radiš Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem? No, međutim, to je ako smeta sa strane da radi čovjek pogrešno suprotno sunnetu, ne znači da je svaka radka, svaki postupak koji je uradio pogrešno sunnetu, da to stvari njegov šta? Ibadet. Ali nema sumnje da je veća nagrada i da je vrednije čovjeku da nije ti odande, odakle nije ti oko. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, odnosno bolje kada sam mikata ili ovaj mjesta ili mikata koje odredio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek prolazi preko dva mikata. Kako to? Šamija naišao iz Medine, prošao kroz Zulhulejfu, Abar Ali, današnje mjesto, ide na Džuhf, pa će onda šta? U Meku. A njegov mikat je šta? Mikat Egipćana je šta? Džuhfa. Smo govorili to, sjećam. No, međutim, on prolazi prvo kroz Zulhulejfu pa ide na Džuhf. Šta će takav da uradi? Nije mu dozvoljeno da
prođe prvi mikat. Nije mu dozvoljeno da prođe prvi mikat. Mora, tu znači, jer poslanik vam kaže, ovi su mikati za stanovnike, ovi mjesta i ko bude šta prolazio, tuda. Dok kaže Ebu Hanife i Malik, da ne mora. Može i na drugom mikatu obući. U svakom slučaju, ovaj, to je više odbro i proteinije, ali preče je i bolje i sigurnije da se nijeti na prvom. Da se nijeti na prvom mikatu, to je preče. Jer tu nema razilaženja. Oko prvog nema razilaženja, nego razilaženje gdje? Oko drugog. A ti moraš nijetiti na jednom i na drugom mjestu. Znaš to naše vrijeme, što to nije poteškoća, čovjeku nije bilo kao u njihovo vrijeme, jeli? Morali su u tim hramima, znači, ići, koračiti i tako dalje. Zabranjene su određene stvari. To je kod nas sve radi se o par sati, znači, nije opterećenje, pa je to sigurnije i preče. Uvjetovanje prekidanja obreda ako čovjeka zadesi nešto zbog čega mora prekinuti te obrede. Dozvoljeno čovjek koji je u ihramima, kada nije ti da kaže Allahumma mahalli haithu habestani. Da čovjek završi svoje obrede tu, znači gdje se je našao uzor ili opravdanje zbog koga treba da prekine svoje obrede. A to što je tako, kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, ušao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod Ibaa bint Zubeir, pa je rekao joj da tako nijeti. Pa kada čovjeka snađe taj uzor, može skinuti svoje hrame i prekinuti hač i ne mora klati žrtve. Ne mora šta, oslobodi se hrama i ne mora klati žrtve. A ako bude prinuđen da prekine, dužan je zakone, kako kaže uzvišeni Allah, fe nuhsirtum fe meste i sarmine lajde. Da u tom slučaju, znači, čovjek kolje šta? Kurban. Da u tom slučaju čovjek kolje kurban. Sunnet i hrama. Prvo, gusul. Prenosi se od Zejda ibn Sabita da je rekao da se je poslanik sa osrem okupao za svoje ihrame. I ovaj hadis duži tepisi sa dobrim lancem prenosilaca. Isto tako, žena će se okupati ako ima mogućnosti, naravno, jel? Bila da je u hajzu ili nifasu, to ne smeta. Pored toga će se okupati jer žena nije, znači ulazi u hađske obrede i nije dozvoljeno radi sve što radi hađija, osim neće tavafiti. Jel, dobro je da svakako namaz neće obavljati, to je svakako ili za meni. Da došlo je u hadisu Džabira, da je poslanik sa osam došao na Zul Hudaifu i da je Esma bint Umejs rodila Muhammeda ibn Abi Bekra, pa je pitala poslanika sa osam kako da učini, pa je rekao okupaj se i utegni se, to je se stavi sebi uložak, jeli, tako da ne izlazi krv i obuci odjeću i o ahrimi i nijeti hram. Pa je znači bila u ciklusu, odnosno bolje kazati u nifasu, jel, nakon poroda, a poslanik je zelo se naredio je šta da se okupa i da nije ti hrame. Tako da nema razlike, znači ne žene koja je u hajzu i koja je u nifasu. Drugo, da namiriše svoje tijelo prije ihrama, prije nijeta. A, nije prije oblačenja ihrama, u smislu platna. Čovjek može staviti platno na sebe i mirisati se po tijelu, neće po ihrama, po tijelu, ne smeta. No, međutim, nakon što zanijeti da ulazi u obrede, više nema čega. Mirisanje, jer smo govorili uvijek da su i hrami, da je to u stvari nijet za ulazak u hađske, odnosno umranske obrede, a nije samo platno koje se stavi. Jer nema, braćo, nikakve smetnje da čovjek platno, na primjer, obuče u Sarajevo. U bijelom platnu iz Sarajeva. I da dođe na mikat. I tu se istušira. Ili da se istušira prije toga, ne smeta. No, međutim, nijet mu mora biti šta od mikata, od tog mjesta, donosi nijet za ulazak u obred. Tako kada govorimo o mirisanju, isti je, znači, propis.
Tako Ajša prenosi da je mirisala poslanika sa osrem za ihram. A što se tiče postije, od toga nije dozvoljeno čovjeku po konsensu islamskih učenjaka da se miriše. Ne ima mirisanja nakon ihrama koje čovjek obuče. Da čovjek ima na sebi dvije odjeće, donju i gornju. Da ima dvije odjeće, izar ili da i da budu bijele boje. Kaže Ibn Abbas, izišao je poslanik Salosaname iz Medine nakon što je počešljao svoju kosu i namazao je uljem i obukao je donji i gornji dio bijele boje, on i njegovi ashabi. I došlo u hadisu, jeli, oblačite bijelu boju i umotavajte nju, nju svoje umrle. I došlo je da je to najbolja boja, znači za muslimane. A što se tiče žena, one oblače svoju, znači, odjeću i nema posebne odjeće, kao što smatraju, znači, mnoge žene koje dolaze, mora i biti njihova odjeća bijela, imaju tako bijele džilbabe nekakve i slično tome, to je sve neispravno. Što god da žena obuče od dozvoljenih boja ili odjeće za koju nema smetnje da se obuče, ovaj, to je ispravno i ona nema, znači, posebne odjeće za ihrame. Da klanja u Vadil Aqiq, ako bude prolazio pored tog mjesta, a to je jedna dolina koja je blizu Beqije, ima do nje, do Medine oko, četiri milje. Kaže Omer da je poslanik sa osrem rekao, došao mi je ove večeri iza slanik od moga gospodara i rekao mi, klanjaj u ovoj dolini koja je Mubarek i reci, umra u hađu. I tako bi drži Buhari u svome sahiju. Zatim da klanja u mesečetu Zulhuleifa, ako bude prolazio pored tog mjesta. Jer se prenosi od Ibn Omara da je poslanik sa osvijem klanjao na Zulhuleifi dva rekiate. I u drugoj predaju Čabi da se isto prenosi da je tako poslanik sa osvijem klanjao. Većina islamskih učenjaka iz ovoga hadisa uzima dokaz da da se trebaju klanjati dva rekiata, da je pohvalno klanjati dva rekiata za ihrame. Znači, to su dva rekiata koji su vezani za ihrame. Tako kaže Imam Nevovi od Džumhura, to prenosi. Međutim, Kadija i Jad spominje od Hasana i od drugi, od Hasana da je to bilo poslije farza. Da je to bilo poslije farza. Neki učenjaci kažu to je tehijetul mesdžid, odnosi se na tehijetul mesdžid, da to nisu, ovaj, to nisu, znači da to nije namaz koji je vezan posebno za ihrame. Tako kako sjećam da šejh Sami Vdemije kaže da nema namaza dva rekata koji je za ihrame, nego čovjek klanja tehijetul mesdžid kada dođe i klanja će farz, ako u tom vremenu nailazi, da je tu farz, kao što je poslanik sa osam klanjao jedine četiri rekata podne, a na Zulhulejfi klanjao je kindiju dva. Klanja će tu, znači, klanjaći tu farz, a posebne dva rekiata nema jasne, znači, osnove da se oni, da se oni klanju. Ovo su neki sunneti koji se tiču ihrama, pa ćemo ćemo tamo nastaviti u našem narodnom druženju sa spomenutim sunneta. Hvala će Allah, te barek, hvala da vas pouči našoj vjeri sunnetu poslanika, sa sve nam se učili ste na istinu. Allah, te alaikum. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه